sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Danas počinje isplata novčane pomoći građanima Srbije u okviru mera države za saniranje posljedica pandemije. Iznos od 30 eura u dinarskoj protivvrednosti dobit će oko 630.000 ljudi. Ostali koji su se prijavili i koji imaju važeću ličnu kartu i aktivno boravište u Srbiji, novac će dobiti najkasnije do 20. maja. Svi koji su se prijavili prethodnih dana mogu očekivati novac narednih dana, a oni koji tek planiraju da se prijave, novac će dobiti najkasnije do 20. maja. Drugih 30 eura pomoći građani koji su se za to prijavili dobit će u novembru. Prijava za pomoć traje još 3 dana, dakle do 15. maja. Moguće je telefonska i elektronska prijava preko sajta Uprave za trezor. Ukoliko građani nemaju već otvoren račun u nekoj banci, treba da u padajućem meniju kliknu na banku preko koje žele da im bude isplaćen novac i time se automatski prijavljuju za ovu pomoć. Na taj način će im biti otvoren jednokratni namenski račun bez ikakvih troškova.